Uz podršku Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva i Odjeljenja za poljoprivredu i ruralni razvoj, Predorska poljoprivredno-prehrambena škola prije 3 godine započela je zasijavanje žitarica na oglednom polju u Tukovima. Nakon prošlogodišnje žetve soje, sada se na oglednom polju od 1 hektara zeleni pšenica. Srđan Vlačina je jedan od učenika koji je učestvovao u sjetvi. Ističe da se u porodici od pradjeda bave poljoprivredom i da je ogledno polje kao praktičan dio nastave od velike koristi. Praksa je dobra, profesor su dobri, ovom znači još da usavršim svoje znanje što radim kod kuće. U poljoprivredno-prehrambenoj školi kažu da su za realizovanje njihovih planova zasijavanja žitarica na oglednom polju najzaslužniji u Ministarstvu poljoprivrede i Odjeljenju za poljoprivredu i ruralni razvoj. Došli smo na ideju u saradnji sa Odjeljenjem za poljoprivredu i u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede. Oni su nas podržali te naše ideje i već 2. odnosno 3. godinu radimo oglede. Ove godine smo se odlučili na proizvodnju pšenice i razlog je znači da bi naši učenici mogli da uporede više sorti, jel tako? I isto tako naši učenici u školi koji proizvode peciva da bi mogli to isto brašno da uporede kako se ponaša, znači na različitim tipovima šta se prave, hljebi, pite i sve ostalo. Saradnja sa poljoprivredno-prehrambenom školom i Ministarstvom poljoprivrede Republike Srpske dala je dobre rezultate kada je u pitanju sijanje žitarica na oglednom polju, kažu u Odjeljenju za poljoprivredu i ruralni razvoj. Ta saradnja nam se pokazala jako dobro i onda smo se odlučili i da nastavimo i dalje, te smo jesenas izvršili sjetvu oglednog usjeva pšenice sa akcentom tu da smo se radili sa najkvalitetnijim sortama pšenice koje se koriste kao poboljšivači u mlinsko-pekarskoj industriji. Konkretno u ovome ogledu znači imamo nekih 8 ili 9 sorti gdje ćemo nakon završetka ogleda ćemo odraditi ispitivanja kvaliteta toga brašna, dođemo sa nekim zaključcima koje ćemo moći dalje plasirati našim poljoprivrednim proizvođačima i pekarima, naravno. U Odjeljenju za poljoprivredu i ruralni razvoj ističu da je zdravstveno stanje pšenice na oglednom polju zadovoljavajuće. Upućen je i savjet poljoprivrednicima da urade drugu prihranu ovog strnog žita i da obrate pažnju na prisutnost korova.